Radnici javno-komunalnog preduzeća Niskogradnja asfaltirali su lokalni put u dužini od 260 metara u naselju Trmbas. Ova investicija lokalne samouprave iznosi oko 2 miliona dinara, a kada se reše imovinsko-pravni odnosi, u zaseocima Stijović i Kapavac bit će asfaltirano preko 600 metara lokalnog puta u ukupnoj vrednosti od 4 miliona dinara. Javno-komunalno preduzeće Niskogradnja izvodi radove na izgradnji lokalnog puta negde dužine 260 metara, u proseku širine 3 metara, ugrađujemo negde oko 130 tona asfalta i vrednost ovih radova je otprilike 2 miliona. I meštani pored čijih kuća prolazi novi put kažu da će se dosta toga promeniti, posebno zbog povezivanja sa glavnim putem Trmbas-Kragujevac. Mnogo bolje, normalno. Do prošle godine smo gazili u blato. To je bilo blato, znači malo su nam samo nasuli, ništa drugo. Asfalt će nam mnogo znači, kako da ne, za sve nas. Radnici Niskogradnje sređuju prostor za asfaltiranje terena za male sportove koje će koristiti oko 240 stanovnika kolektivnog centra Trmbas. Ova investicija grada vredna je oko 3,5 miliona dinara.